Prvi međunarodni umetnički festival Šid Fest održava se od 8. do 10. novembra u Šidu i okuplja najbolje učenike, studente i profesore iz Srbije i regiona. Revijalno edukativnog je sadržaja, a čas da otvori festival pripala je mladom Banjalučaninu Radovanu Ivanoviću, ovogodišnjem pobedniku Masters kategorije 75. svetskog kupa harmonike. Velika ljubav prema muzici i neosporiv talenat izrodili su vrhunskog akordeonistu koji je ovom prilikom izveo dela Prokofjeva, Hermosa, Skarlatija i drugih kompozitora. Početkom mjeseca, u oktobru, smo bili na 75. svjetskom kupu harmonike u Švajcarskoj, na kojem sam se takmičio u masters kategoriji, kategoriji od 18-32 godine, na kojoj sam pobjedio, zauzeo prvo mjesto i zvanično postao pobjednik masters kategorije 75. svjetskog kupa harmonike. Sam osjećaj je zaista neopisiv, fantastičan. Dobiti priliku da postanete nosilac takve titule je nešto što je svakako san svakog umjetnika, tako da ja se zaista trudim da u narednom periodu opravdam to ukazano povjerenje. Ono što smo večeras čuli, da li je bio neki slučajan odabir ili je to bilo nešto možda sa takmičenja? Bio je dio programa sa takmičenja, dio programa je malo prilagođen našoj široj narodnoj masi publici, tako da smo večeras potrudili se da napravimo neku kombinaciju programa stilski, da napravimo neku kombinaciju, tako da našim slušalcima, kako onim profesionalnim, tako i onim amaterskim, bude zanimljivo za svakog ponešta. Tako da nadam se da smo uspjeli u tome i da su po komentarima trenutni, mislim da su zaista zadovoljni večerašnja publika. Gost večeri bila je flautistkinja Dejana Simić, student Akademije umetnosti koja je u duetu sa Ivanovićem izvela nekoliko dela. Na kraju koncerta proglašen je uspješan završetak akcije prikupljanja sredstava za novu harmoniku koju su organizovali članovi Rotary kluba iz Sremske Mitrovice. Ček od 500.000 dinara predsjedniku opštine Šid Zoranu Semenoviću uručio je Živko Rajaković, predsjednik spomenutog kluba. Akcija ovog kulturnog sadržaja se nastavlja samo akciju koju smo vodili u našem gradu, kupovinu klavira za muzičku školu u Sremskoj Mitrovici, pa kao što rekoh, mi Rotarijanci nismo nešto muzikalni, ali imamo nekog sluha osnovnog da osjetimo gde i kada kome treba pomoći, u kom pravcu. To je nešto što kaže minimalno što mi možemo da učinimo, ali to nešto malo može puno da znači nekim novim klincima kojima zaista potreban ovakav jedan instrument da bi svoje talente mogli da razviju i dokažu onda kad to dođe vreme. Od prikupljenih sredstava bit će kupljena nova dugmetara od 55 baritona za potrebe talentovanih naraštaja osnovne muzičke škole Filip Višnjić u Šidu. Biće to najbolji način stimulacije učenika na putu do sticanja novih nagrada.